Penzioner Vladan Radić, koji stanuje u vojnim zgradama kod Parkića, rekao je da je sa zadovoljstvom uzeo učešće u akciji April mjesec čistoće, jer kroz nju može da doprinese uređenju prostora koji svakodnevno koriste kako penzioneri, tako i mališani. Pošto je mjesec čistoće grada, mi smo odlučili da malo pripomognemo, da uljepšamo ovu našu okolinu i da ofarbamo ove klupe, da nam bude svima ljepše. I do sad smo mi to radili, rasvjetu i košenje. Ovo kosi komunalac, ali mi kosimo oko zgrada. Tako da apelujem da i drugi zevovi slično to urade, da uljepšaju svoju okolinu. Tu se igraju djeca, tu smo i mi, izađemo penzioneri, stariji i tako. Šef kabineta gradonačelnika Mladen Arsenović rekao je da gradska uprava podržava zajednice etažnih vlasnika o organizaciji ovakvih aktivnosti i pozvao je sugrađane da se sami organizuju ili da uzmu učešće u nekoj od najavljenih akcija kako bi Bijeljinu učinili ljepšim mjestom za život. Imamo lijep primjer senjora koji su započeli ovaj posao veoma rano, da uljepšaju ovaj dio parka, da ofarbaju klupe, da dovedu malo u red već postojeće stanje, a mlađi dio publike koji dođe sa posla će se sigurno priključiti. Gradska uprava je tu uvijek da podrži ovakve akcije kako materijalno, tako i angažovanjem profesionalnih službi. Također pozivam sve zajednice etažnih vlasnika da pokažu inicijativu, da se udruže. Bijeljina se nalazi u jednom dobrom stanju što se tiče održavanja javnih površina, ali to uvijek može bolje. Velika proljetna akcija čišćenja Semberije pod nazivom April mjesec čistoće započeje sadnjom drveća u gradskom parku u petak 1. aprila, a završava se čišćenjem lokaliteta Šapska Ada u subotu 30. aprila.